koliko mi tražimo da Allaha tebareke ta'ala. Nekada imaš neki problem, pa sjedneš sa nekim na kafu, pa sat, dva, tri, u komadu, pričaš o svom problemu. I kako želiš ovo, kako želiš ovo. Međutim, da digneš ruke pet minuta, puno ti. Da digneš ruke pet minuta, puno ti. Da ostaneš na seđdi pet minuta, o tome da ne govorim. I zato onaj prvi kojeg čovjek treba da pita i od kojeg samo treba da traži, jeste uzvišeni Allah, tabaraka ta'ala. Druga stvar, draga braće i cijene sestre, naš put ka Allahu tabaraka ta'ala treba da se temelji na poimanju vjere onako kako su poimale prve generacije. To znači, ono što mi često puta kažemo, slijedjenje sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i klonjenje svakog vida novotarija u vjeri. Ono što želim ovdje večeras da spomenem zajedno sa vama, da se podsjetim i prisjetim, jeste da generacija ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Allahovi robovi, da je to najbolja generacija posle poslanika koja je hodila zemljom. To je bila najbolja generacija. To je bila generacija koju je pohvalio Allah i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da su oni sa njima zadovoljni. To je bila generacija koja je najbolje znala Allaha i najbolje znala poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I Allah tabaraka wa ta'ala i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam su volili ovu generaciju. I Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i Allahovi robovi odgojio ovu generaciju. I kao što ćemo vidjeti, da nema generacije bolje od ove generacije. I čovjek ako želi da bude na istini i na ispravnom poimanju Kur'ana i sunneta, na njemu je samo jedno. Da vidi na čemu je bila ova generacija i kako su poimali vjeru i da on isto tako poima. I zato Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je volio ashabe. A i ashabi su volili njega. I Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ih odgajao onako kako mi je došlo u Kur'anu, onako kako mi je došlo objavom. Pa je tako, kao primjer ću spomenuti, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ashabe uvijek vezivao za Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog. I svaku priliku koristio da ih podsjeti na Allaha jednog jedinog. I da će njihova najveća nagrada u džennetu biti gledanje u Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa je tako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježima muslim u svom sahihu, jedne prilike kad je vidio mjesec, kad je vidio pun mjesec. A mjesec je, kao znamo, inspiracija ljudima da pišu, da poezi, znači razne stvari. Pa je poslanik alaihi salatu wa sallam, kada je vidio mjesec, rekao ashabima, hel tu darune fi ru'yati al-qamar? Kaže, da li vi sada možete da vidite ovaj mjesec? Da li vi sad imate poteškoću da vidite ovaj mjesec? Pa rekoše Allahu, pa rekoše ashabi, Allahu poslaniće, možemo da vidimo, nemamo nikakvu poteškoću. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, kao što sada gledate ovaj mjesec, gledat ćete u Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa su ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam vezali svoje srce za Allaha i vezali su svoje srce za Kur'an. Pa su čitali Allahu tabaraka wa ta'ala knjigu, čitali su Kur'an i učili su Kur'an kao da su im to pisma i spisi od njihovog gospodara subhanahu wa ta'ala. Pa su tako i noć i dan provodili u ibadetu, a posebno noći. Toliko su provodili noć u ibadetu da je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala spomenuo u Kur'an. Allah tabaraka wa ta'ala je učinio da se spomenu u Kur'anu u ajetima koji će se učiti sve do sudnjeg dana. Pa kaže Allah tabaraka wa ta'ala, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima. Kaže, pa zar onaj koji noći svoje provodi u ibadetu, sajidan wa qa'ima, na sajdi i na kijamu, jahzaru l-akhirata, koji strahuje od akhirata, wa yarju rahmata rabbi, i nada se nagradi od svog gospodara. Pa Umar radijallahu ta'ala anhu govorio, kaže, ovo je objavljeno povodom Osmana radijallahu ta'ala anhu. Jer Osman radijallahu ta'ala anhu je znao da prouči cijeli Kur'an u jednoj noći. Pa ashabi koji su spoznali Allaha tabaraka wa ta'ala, spoznali su svoje duše. I spoznali su svoj odnos i svoje stanje sa Allahom tabaraka wa ta'ala.
Jer kao što kaže Allah tabaraka wa ta'ala, bel insanu ala nafsihi basira, walau alqa ma'azira. Čovjek je dokaz protiv sebe, pa makar dolazio sa opravdanjima. I zato, draga braći i cijene sestre, nama nekada dođe neko da nas posavjetuje. Može dođe da nas posavjetuje, da nas podsjeti. Međutim, svak od nas najbolje zna svoje stanje i svoju manjkavost prema Allahu tabaraka wa ta'ala. Pa su ashabi, kada su spoznali Allahu veličinu, spoznali sebe i bili iskreni prema sebi, i kada bi pogriješili, kajali bi se i dolazili bi sa teubom, koliko god da je to koštalo. Jer su bili ljudi, nisu bili meleki, niti su bili nepogriješivi. Pa je tako zabilježio imam Muslim u svom sahihu, poznati događaj sa ashabom koji se zvao Ma'iz ibn Malik. Ashab koji je počinio blud sa ženom iz plemena, odnosno koja se zvala Ghamidija. Pa je došao ovaj čovjek Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam i rekao Allahom poslaniče, učinio sam zinaluk, tahirni, očisti me. Pa poslanik alejhi salatu vesselam rekao, jesi ti lud, kaže. Rekao ashabim, pogledajte, jel ovaj lud? Jel popio alkohol? Šta govori? Pa je došao jednom, došao drugi put, došao treći put. Kad došao četiri put, Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam, poslanik naredio da se kamenuje do smrti. Međutim, nadugo posle toga došla je žena Ghamidija, koja kaže Allahu poslaniče, inni kad zanejtu fatahirni, Allahu poslaniče, učinila sam blud pa me očisti. Pa je poslanik rekao, idi. Pa se ova žena vratila, pa kaže Allahu poslaniče, jer to hoćeš da me vratiš kao što si vratio Ma'iza? Fa wallahi inni lahubla. Kaže, tako mi Allaha, ja sam trudna od tog zinaluka. Pa rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, idhabi hatta talidi, idi dok ne rodiš. Kada rodiš, onda dođe ako hoćeš, odnosno vidi šta ćeš. Pa je žena otišla i rodila i došla sa djetetom i rekla Allahu poslaniče, hadha kad walat, Allahu poslaniče, rodila sam. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, idi i doji to dijete i kada ga odbiješ, onda mi ponovo dođi. Pa je došla ta žena nakon što je odbila to dijete, wa fi yadihi khubz, a to dijete u svojoj ruci držalo hljeb. I rekla Allahu poslaniče, ja sam ga odbila, izvrši nada mnom Allahovu kaznu. Pa Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da se nad njom izvrši Allahu subhanahu wa ta'ala kazna. A to je bila kazna do smrti. Znači, pogledajte čistote njihovih duša i nakon što bi počinili neki od grijeha, da nas Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. Pa najvrijednije što su ashabi u svojim životima imali je bio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. To je bilo nešto što je bilo najskuplje. To je bilo nešto što je bilo najvrednije. Jer kao što sam rekao, oni su volili Allahovog poslanika, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je volio njih. I ako bi se desilo da bi Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam bojkotovao, to bi bilo zato što im je želio hajr. I kada bi ih bojkotovao, oni su ga isto volili tada kao što su ga volili prije. I zato poznat vam je slučaj koji se spominje u suri Teube sa trojicom, među kojima je bio poznati ashab koji se zvao Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik je izostao sa pohoda, sa bitke na Tabuk. Pa ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bojkotovo i naredio ashabima da ga bojkotuju. Pa kaže Ka'b ibn Malik, a to je duži hadis u Buhari, kaže, dolazio bi i kaže, ne znam da li bi mi ljudi odazvali na selam ili ne bi. Pa kaže, dolazio bi poslije namaza Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam wa usallimu alayhi, i nazvao bi salam Allahovom poslaniku alayhi salatu wasalam. Wa anzuru ila hal haraka shafatayhi am la, i kaže, gledao bi u njegove usne da li ih je pomakao ili nije, to jest da li mi odgovorio na salam ili nije. Pa kaže Ka'b ibn Malik, wa usariquhu an-nazar, i kaže, ja bi ga kriomice gledao. Kaže, fa idha aqbaltu ala salati nazara ilayhi, a kaže, ja kad bi stao na namaz, kaže, vidio bi da poslanik sallallahu alaihi wa sallam gleda u mene. Wa idha iltafattu nahwahu a'rada.
i ušao u kuću, ušao u sobu Omara, gdje je bio Omer ležao. I kada su mu rekli da je ušao Abdullah ibn Omar, rekao je irfa'uni, dignite me. I kada je vidio Abdullah ibn Omara, rekao je, šta je rekla? Pa Abdullah ibn Omar rekao, hvala Allahu, dozvolila je. Pa rekao Omer radijallahu ta'ala anhu, kaže, alhamdulillah, hvala Allahu. Wallahi ma kana shay ahamma ilayya min dhalik. Kaže, tako mi Allaha nije mi bilo stvari koja mi je bila draža od te stvari. Koja mi bila bitnija od te stvari. Od koje stvari? Od stvari da bude ukopan pored Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato što je Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam, Allahov robov, bio najvrijednija stvar koju su ashabi radijallahu ta'ala anhu imali. Najvrijednija stvar u kojoj su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam gledali, to je bio Allahov Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Zato što je vezao za Allaha tabaraka wa ta'ala, zato što je vezao za Allaha tabaraka wa ta'ala knjigu. I njihov cilj, i njihov izhod, i njihov rezultat nije bio dunjaluk. I ako bi dobili nešto od dunjaluka, to bi posjetilo na one koji su ih pretekli. Pa je tako jedne prilike Abdurrahman ibn Auf postio i donijeli su mu da iftari, međutim hrana je bila bolja. Pa Abdurrahman ibn Auf pogledao u to i rekao, wallahi, laqad qutila Mus'ab ibn Umair wa kana khayra minni. Kaže, ubijan je Mus'ab ibn Umair, a kaže, tako mi Allaha, bio je bolji od mene. Kaže, kada su trebali da ga ukopaju, kaže, čefin mu je bio toliki, ako bi pokrili njegove noge, otkrilo bi njegovu glavu. Ako bi pokrilo njegovu glavu, otkrilo bi njegove noge. To je bio Mus'ab ibn Umair, ashab Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koji je otišao na dunjaluk, nije imao ni čefina da ga pokriju, ali imao je to što su njegove oči gledale Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato, kao što rekao, to je bila najbolja generacija. I zar mi, ako hoćemo vjeru, možemo da uzimamo vjeru od nekog drugog, a ne od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? I zato, tako mi Allaha, ono u što nisu vjerovali ashabi i što nisu znali po pitanju vjerenja, što tada nije bila vjera, tako mi Allaha, ne može ni danas da bude vjera. Ono što tada nije bilo vjera, ne može ni danas da bude vjera. Ono što ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam nisu praktikovali od vjere, danas ne može da bude vjera, niti može da se vjeri prepisuje. I zato su islamski učenjaci imali jedno lahko i kratko pravilo po pitanju novotarija. Kaže, šta je novotarija? Kaže, novotarija je ono što nije znao ni Ebu Bekr ni Omer. I tako mi Allaha, Ebu Bekr i Omer, znači niko od njih nije znao niti za mevlude, niti za učenje Kur'ana za umrle, niti hatme, niti jasine, niti su posjećivali jedni drugima turbeta ili mjesta gdje umiru i tako dalje. I zato danas ove stvari, Allahovi robovi, ne mogu nikako da se pripišu Allahove i tabareke wa ta'ala vjeri. Kogod da ih pripisivo. Ono što nije znao Ebu Bakr i Omer i Osman i Alija, ono što tada nije bila vjera, ni danas Allahovi robovi ne može da bude vjera. I zato neka se Allaha tabareke wa ta'ala boji. Neka se Allaha tabareke wa ta'ala boji onaj koji vjeru ne tumači onako kako su tumačile prve generacije. I onaj koji vjeri pripisuje ono što nije od Allahove tabareke wa ta'ala vjere.